Aplikacija KAP rezultat je saradnje kompanije Emtel i agencije Aquarius i poklon je Zavodu za transfuzijsku medicinu kao i svim građanima Republike Srpske. Cilj aplikacije jeste da do davalaca koji se registruju i instaliraju aplikaciju na svojim mobilnim telefonima što brže i lakše stigne informacija o redovnim, ali i vanrednim aktivnostima Zavoda. Naravno da će informacije biti selektovane prema krvnim grupama davalaca, prema mjestu njihovog boravka, da mogu da dođu najbliže službe za transfuziju i da daruju krv kad nam je to potrebno. Iz kompanije Emtel ističu da su rado podržali ovaj projekat jer osim što promovišu inovativne tehnologije, cilj mi je da podstaknu što više ljudi da daju krv. Tu kulturu pomaganja gajimo u našoj kompaniji i nadamo se da ćemo je promovisati u čitavom društvu na ovaj način, podržavajući aplikaciju, ali i dajući sami primer drugima. Nama je bilo veliko zadovoljstvo što smo uopšte dobili priliku da radimo na jednoj ovakvoj aplikaciji. S obzirom da je nama 30 godina agencija, ova nekako godina nam je i posvećena, da kažem, radu na raznim stvarima koje će dati doprinos zajednici. Povodom predstavljanja mobilne aplikacije KAP zaposleni kompanije Emtel i agencije Aquarius dali su krv. Zadovoljstvo mi je i ponosim se kao dugogodišnji radnik Emtel kompanije i kao deklarisani banjalučki humanista, što moja kompanija Emtel pomaže u ustanovu u svim vidovima. Ovu ustanovu koja se zove Fabrika krvi, to je Zavod za transfuzijsku medicinu Republike Srpske. Sve fabrike mogu biti u stečaju gubitku, samo ova ne smije i nikada neće biti, sve dok u njoj rade savjesni i odgovorni ljudi. Želimo da nekom spasimo život, ili ovo je, da kažem, neka plemenita obaveza, a druga stvar, ono što većina ljudi ne zna i zbog čega želimo da razbijemo verziju o davanju krvi, jeste da mi davanjem krvi radimo pročišćavanje svoje, znači obostrano zadovoljstvo, zato što i mi time budemo zdravi, a i neko spasimo život. Svi koji žele aplikaciju KAP mogu preuzeti putem prodavnica za preuzimanje Android aplikacija, a može se preuzeti i putem linka www.kap.ba.